Allah Allahu, Allah. Dakle, braći i uvažene sestre, Mubarak mjesec Ramazan ima mnoštvo, mnoštvo svojih dobrih dijela i bate. Teško je pobrojati. Kada se vratite na dovu, kaže Resul sallallahu alaihi sellem postaču se ne odbija dova. Kada je ta dova? Od početka, čita dok si postač, prijema mu se dova koliko tu sa uzmeš 18 sati imaš. Šta misliš da imaš ti 18 sati? Imaš pirgu. Šta god zatražiš Allah ti dadne. 18 sati. Ili kažu pa treba prilikom iftara kad dođe blizina iftara, treba onda još više uveličati tu dovu. Kaže Resul al sallallahu alejhi ve sellem, postaču pripadaju dvije radosti i on se sa njima raduje. Kada kada se iftari Isto tako kada sretni iz svoga gospodara i je veća je ta radost. Sad ja bih mogu pokušati ako bude da vam dočaram tu radost, ali ne treba vam ako bude da čovjek svi ste vi postači i najbolje to nju čovjek osjeti na sebi. Jedan dan kad propustiš ono, kad bi, kad bi ti rekao čitav dunja aluk, sabro, rekao, hajde zamijeni za ovu radost, rekao, ne mogu ja, halale, ali ja ovo uživam. Zašto? Prilikom iftara sjeti se, da mu je Allah te ve taala omogućio da taj dan posti, da uči Kur'an, da udjeli sadaku i onda mu drago. Kaže hvala Allahu džeshanu koji mu omogućio, iako sam ja slabašno storenje, omogućio mi je i pun sam grijeha omogućio mi da Allah fal u potpuni postu. Raduješ se. Drago ti. U si post. I sa druge strane taj pak ljuski ljuski, znači njegova priroda, raduješ se da ti ono što ti je bilo zabranjeno, postalo ti je dozvoljeno. Samo možeš da jedeš, možeš da piješ, tu možeš da približiti suprugu i drago ti. I onda ostaje ta velika radost, a to je sused sa Allahom te ve ta'ala i kada se ti prezentira ona nagrada koju smo mi znali, nisi znao. I čak čovjeku nekad bude mudraže kad nešto zna da će dobiti, ali ne zna. Čito ovo vrijeme on se nešto vrti, samo bi to trebao da zna kako je da dođe tamo i kaže, evo ti tvoja nagrada, bude mu drago. A ovako kad bi neko rekao, ja ću tebi dati nagradu, ali ona je ovako auto, ovako pisao, ti to znaš, nije ti uopšte drago. I još, ako se desi, i molite Allah, da se to desi, pozove kaj je sa vrata tamo Rajan tebe zovu, samo ne mogu, samo vi postači, aj tamo i napise, jer u stvar Rajan znači kad se napiješ, da nikad više nećeš se ona oženiti, ti, o, o, da nećeš ožedniti, i on je znaš što ovako je nešto da petljave. Neće više čovjek ožedniti, a šta će se oženiti? Neće više ožedniti, tako se Rajan zove vrata, Samo ne, ne možete se bojati u mene tamo supruga, znači ako vi budete, ovaj, mene problema imaću i ja, znači, ne sikirajte se. I prođeš vrata, Allah te napoji i nikada više ne oženiš. No, se čoveku odrako.